Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je komandni centar vežbe Slovenski štit 2019 kao i ruske PVO sisteme postavljene na aerodromu u Batajnici, među kojima su raketni sistem S-400 i Pancir. Vučić je obilazeći sisteme S-400 i Pancir koji su dopremljeni u Srbiju, gde će učestvovati na vežbi Slovenski štit, rekao da ovako nešto nije video. Sistemi Pancir i S-400 su, kaže, strašno oruđe, reč je, napominje Vučić, o sistemima koji garantuju bezbednost i sigurnost za generaciju koja dolazi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je nakon razgovora sa predsednikom Konga Felixom Antoanom Chisekedijem Chilombom najavio ozbiljniju saradnju sa tom zemljom u oblasti poljoprivrede, zaštite dokumenata kao i vojno-tehničku saradnju. Dva naroda treba da se okrenu zajedničkoj sudbini koja će biti prepuna razmena iskustava, kultura kao i razmene stručnjaka, poručio je Chisekedi. U poslednjem 24 sata jako zagađen vazduh udisali su stanovnici Subotice, Pančeva, Novog Sada i Beočina, dok je zagađen vazduh bio u Valjevu, Kosjeriću, Užicu, Boru, Leskovcu, Beogradu. Podaci su objavljeni na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine. Grejna sezona još nije počela, a poznato je da su najveći zagađivači vazduha individualna ložišta, industrija, saobraćaj, te se mnogi pitaju šta je dovelo do takvog zagađenja. Sinoć je u maloj sali Bele zgrade održano predavanje na temu prevencija nasilja u društvu koje je održao Mario Anić, profesor fizičkog vaspitanja. Predavanje je održano u organizaciji Foruma žena opštinskog odbora SPS-a, a prisustvovala je i ministarka u Vladi Republike Srbije, doktorka Slavica Đukić-Dejanović, koja je govorila sa kakvim vrstama nasilja se suočava čovek u savremenom društvu. Veliki broj žena je prisustvovao predavanju koje je do kraja imalo interaktivni karakter u razmeni mišljenja, iskustava i stavova. Akcija dobrovoljnog davanja krvi održat će se sutra, 26. oktobra, u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi od 9 do 13. S obzirom da su rezerve krvi smanjene, Staropazovački Crveni krst apeluje na humane ljude da se odazovu akciji i daju krv. Pozorišna predstava Idealna polovina, u kojoj igraju poznati srpski glumci, izvedena je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi u organizaciji Staropazovačkog centra za kulturu. Idealna polovina je urnebesna komedija o četvoro ljudi koji u želji da pronađu sebe svaku u svom životnom dobu upadaju u neočekivane situacije iz kojih moraju da se čupaju kako znaju i umeju. Milan Kalinić tumači likace koji je otišao od kući i oženio se u 38. godini, a pored Kalinića Olga Jovanović je koja tumači lik majke Danice i Anastasije Mandić koja tumači lik psihoterapeuta. Vučić Perović našao ulozi Filipa, postavljajući pitanje ima li uopšte idealnog ili idealne, ili je to samo deo naših želja i snova. Publika koja u Staroj Pazovi nije izostala, kroz smeh se približavala ovim sudbinama, neobičnim situacijama i zapletima. Duhovita, pametna i pitka komedija svakoga nikoga nije ostavila ravnodušnim. Svečano otvaranje 50. jubilarne smotre Slovačkog amaterskog pozorišnog stvaralaštva u Srbiji zakazano je za sutra, 26. oktobar, u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. 50. put u okviru ove manifestacije srešće se slovački pozorišni amateri na pazovačkim daskama koje život znače. Smotra koja je značajna za očuvanje identiteta i kulture Slovaka u Srbiji traje već 5 decenija. Uz podršku brojnih institucija i prijatelja, organizatori manifestacije su Nacionalni savez Slovačke nacionalne manjine, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik, Centar za kulturu, dok su pokrovitelji opština Stara Pazova, Kancelarija za Slovake u dijaspori iz Bratislave i Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Pobednička predstava stiče pravo da iduće godine predstavlja pozorišne amatere slovačke manjine i Srbije u Slovačkoj Republici na festivalu Scenska žetva. Pozorišne lovorike trajeće do 3. novembra. Sinoć u prostorijama biblioteke Dositej Obradović održano književno veče u okviru kojeg su se srela 3 književnika iz Kluba nezavisnih književnika Slovačke sa ljubiteljima lepe pisane reči. Kratkim pozdravom druženje je otvorila direktorka biblioteke Dragana Milaš, a voditeljka večeri bila je Nataša Filip. Publici se prvi predstavio gost iz Slovačke, pisac, izdavač i alpinista Juraj Kunijak, koji je iz svoje zbirke Amonit pročitao pesme na slovačkom jeziku. Pisac, prevodilac i izdavač Miroslav Demak predstavio je zbirku Amonit u srpskom prevodu i pročitao iste pesme na srpskom jeziku. Pored toga, na srpskom je objavljena i Demakova knjiga Vranica Anica i Crni princ Ivan. 3. književnik Martin Prebuđila predstavljao je novu antologiju slovačke poezije u Srbiji. Nekoliko od prezentovanih naslova poklonjeno je biblioteci.
Sutra će u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi biti održan koncert kvarteta Bilitis. U pitanju je jedinstven kamerni ansambl u našoj zemlji u sastavu flauta, violina, viola i violončelo. Svi članovi su koncertno aktivni muzičari, kao i pedagozi u muzičkoj školi Isidor Bajić i na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, kao i članovi orkestra Vojvođanski simfoničari i opera u Novom Sadu. Sastav postoji od 2012. godine i do sada su održali niz celovečernjih koncerata i nastupili na brojnim festivalima u našoj zemlji. Na repertoaru će biti najlepše kamerne kompozicije Mozarta, Vivaldija, Šumana, Hendla i ostalih velikana klasične muzike. Koncert počinje u 19 sati i ulaz je besplatan. Sinoć je u Krnješevcima u krugu firme DBA Light održan sajam novogodišnje ukrasne rasvete na kojem je prikazan asortiman novogodišnjih ukrasa namenjen velikim javnim prostorima kao što su trgovi, ulice, bašte, dvorišta, kako velike kompanije tako i privatnih kuća. Veliki broj posetilaca imao je priliku da uživa u svetlosnim ukrasima i zimskim motivima, te da mraza, irvasa, sanki, jelki, srca, cveća i poklona u impresivnim veličinama, a posebno je atrakciju učinila konstrukcija voza sa lokomotivom i vagonima u gotovo prirodnoj veličini. Iz kompanije DBA Light navode. Zimsko računanje vremena počinje u nedelju 27. oktobra kada se kazaljke pomeraju čas unazad. U nedelju u 3 časa kazaljke treba pomeriti sat unazad tako da se vreme u 3 časa računa kao 2. Zimsko računanje vremena traje do poslednjeg vikenda u martu 2020. godine. Evropski parlament je 4. marta ove godine izglasao da se ukida pomeranje sata od 2021. godine, pa će tako sve zemlje Evropske unije morati da odaberu letnje ili zimsko računanje vremena. U vikendu pred nama igraju se fudbalske utakmice u kojima učestvuju klubovi sa teritorije Staropazovačke opštine. Omladinac će ove subote u Zrenjaninu igrati protiv ekipe Zrenjanina, dok će Dunav u nedelju u Bečeju igrati protiv ekipe OFK Beče 1918. U 11. kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Sremac iz Zavojki će u subotu igrati u Bačkom Jarku protiv ekipe Mladosti, dok će Jadon iz Golubinaca igrati u Beočinu sa ekipom Cementa. U Staroj Pazovi će se u nedelju igrati opštinski derbi između Jedinstva i Radničkog iz Nove Pazove, dok će Podunavac u Belegišu ugostiti ekipu Crvene zvezde iz Novog Sada. Sve utakmice počinju u 15 časova. Sutra ujutru sveže, ponegde sa kratkotrajnom maglom, u toku dana sunčano i toplo, vetar slab promenljivog pravca, najniža temperatura od 1 do 11, najviša dnevno od 22 do 26 stepeni. Završavamo vesti, vam hvala na pažnji, prijatno.